وَمَا أَصَابَكُمْ ono što vas je pogodilo يَوْمَ na dan iltaqal jam'an kada su se srele dvije skupine, to jeste kada su se srele dvije vojske na Uhudu, febi iznillahi, pa sa Allahovim dopuštenjem, to jeste desilo se sa Allahom odredbom i u Allahom znanju prije toga. Nakon što nam je Allah dželešanuhu u prethodnoj stranici objasnio da su muslimani na Uhudu izgubili bitku radi neposlušnosti strijelaca i radi njihovog uzmicanja pred neprijateljem, ovdje nam govori da taj događaj se desio Allahom odredbom i da je imao za cilj وَلِيَعْلَمَ الْمُؤْمِنِينَ da bi ukazao na iskrene vjernike, وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ نَافَقُوا i da bi ukazao na one koji su licemirni, na munafike. Ovdje لِيَعْلَمَ ne znači da bi znao, nego da bi razdvojio vjernike od munafika. وَقِيلَ لَهُمْ i bilo je rečeno njima, munaficima, njihovom vođi Abdullah ibn Selulu koji je uspio da vrati trećinu vojnika da se ne bori na Allahovom putu, bilo im je rečeno ta'alev, to jeste ashabi Allahov poslanika su ga pozvali i njih su pozvali, qatilu, dođite, ta'alev znači dođite, qatilu, borite se, fi sabilillah, na Allahovom putu, ev ili idfa'u, ili branite, to jeste branite Medinu. Qalu, oni su rekli munafici, lau na'lamu qitalan, da znamo qitalan, da će biti bitke, da će biti stvarne bitke i borbe, le, sigurno, teba'nakum, sigurno bi vas slijedili. Hum lil kufri, oni su prema kufru, li za kufr, to jeste oni su prema kufru, jevme idhin, toga dana, aqrabu minhum, bliže od njih, lil iman, prema imanu. Šta to znači? Oni su toga dana bili bliže nevjerstvu, nevjernicima, nego vjernicima, mada su pokazivali svojim riječima da su oni bliže vjernicima nego nevjernicima. Yaqulune, i oni govori, bi afwahihim, svojim ustima, ma lejse, ono što nije, fi qulubihim, u njihovim srcima. Znači govorili su suprotno od onoga što je u njihovim srcima, a u njihovim srcima je bio kufr, a ne iman. Wallahu a'lamu, Allah najbolje zna, bima yaktumun, ono što oni kriju. A sada allazina, imali smo ovdje vali ja'lam allazina, znači dva puta imamo allazina. Opisuje i dalje munafike. Allazina qalu li ihvanihim, oni koji su rekli svojoj braći munaficima. Wa qa'adu, i sjedili su, to jeste nisu se borili na Allahovom putu. Lau ata'una, da su oni nas slijedili. Ma kutilu, ne bi bili ubijeni. Kul, reci im poslaniče, fedra'u znači fedfa'u, spriječite an enfusikum, od sebe, al maute, smrt, in kuntum sadiqin, ako istinu govorite. Wala tahsabanna, i nemoj smatrati nikako, alladhina kutilu, one koji su ubijeni. Ovdje možemo povezati kutilu sa kutilu, da su nas slijedili ne bi bili ubijeni, nemoj smatrati one koji su ubijeni. Ili možemo povezati ovdje maut sa ubijeni, smrt sa ubijeni. Na sljedećoj stranici imamo wala yahsabanna alladhina dva puta, a ovdje wala tahsabat. Wala tahsabanna alladhina kutilu, nemoj nikako smatrati one koji su ubijeni. Fi sabilillah, na Allahom putu, amwatan, da su mrtvi. Imali smo u Bekari amwatun, a ovdje amwatan. Bel ahja'un, naprotiv oni su živi, inda rabbihim, kod svog gospodara, yurzaqun, obskrbljeni. Tamo smo imali bel ahja'un, walakin la tash'urun, ali vi ne osjećate. Da ne bi miješali s tim dijelom, ovdje ćemo povezati ove munafike koji govori da su oni bili kod nas, da su nas poslušali,
Međutim, oni koji su ubijeni, oni su kod svog gospodara opskrbljeni. Opskrbljeni ferihin, radosni, bima atahumullah, sa onim što im je Allah dao, min fadlihi, i svog dobra, wa jestebširune, i oni se raduju, jestebširune imamo i ovdje, i raduju se billezine, onima koji lem jelhaqu bihim, koji se nisu pridružili njima, min halfihim, iza njih. To jeste, raduju se onima koji su ostali iza njih, slijedeći poslanika, alla haufun alejhim, da nema straha za njih, wala hum jahzanun, i da oni neće žalostiti. Jestebširun, raduju se bi ni'meti min Allah, raduju se blagodati od Allaha, wa fadl, i dobro. Bi ni'meti min Allah imamo, wa fadl imamo i na sljedećoj stranici. Wa anna Allaha, i raduju se tome što Allah la yudi'u, neće izostaviti ajra, nagradu al mu'minin, mu'mina. Sada imamo sa dva alladhina opis mu'mina, kao što smo imali gore sa dva alladhina opis munafika, alladhina, sad sa dva imamo ovdje alladhina opis mu'mina. Alladhina stajabu, to su oni koji su se odazvali Allahu i poslaniku, jer je poslanik nakon bitke na Uhudu ponovo pozvao ashabe da krenu u susret Ebu Sufjanu i njegovoj vojsci, jer je dobio vijest da su odlučili da se vrate. Min ba'di ma asabahumul qarh, i to nakon što ih je pogodila al-qarh, nakon što ih je pogodila nedaća, qarh je rana. Znači, nakon što su bili izranjavani, oni su se ipak odazvali Allahu i poslaniku. Znači, te rane i nisu spriječile da se odazovu poslaniku. Lillezina ahsanu minhum, onima koji budu činili dobro od njih, wattaqaw, i budu bogobojazni, ajrun azim, pripada nagrada velika. Allezina, oni koji, qale lahumun nas, kojima su ljudi rekli, to jest rekli su munafici, rekli su vjernicima, s ciljem da ih zastraše. Inna nase, u istinu ljudi, misli se na mušrike, kad jama'u lakum, su se skupili vama, to jeste skupili su se ponovo da vas napadnu, fahšavuhum, pa ih se bojte, fazadahum imanan, pa im je to povećalo iman, to jeste vjernicima koji su bili uz Allahov poslanika, im je povećalo iman, wa qalu, i rekli su, hasbunallah, dovoljan nam je Allah, wa ni'mal wakil, i divan li je on zaštitnik. Fanqalabu, i oni su se vratili ponovo u Medinu bi ni'meti min Allahi wa fadl, sa Allahovom blagodati i dobrom, lam yamsashum su, nije ih pogodilo ništa loše. Naime, ponovo su se vratili u Medinu nakon što je Ebu Sufjan dobio vijest da je Muhammed a.s. izašao sa svojom vojskom da ga dočeka, prepao se i vratio se u Mekku. Možemo povezati ovaj dio hasbunallah, onaj koji kaže hasbunallah, dovoljan mi je Allah, neće ga pogoditi ništa loše. Lam yamsashum su, upravo onako kako su to ashabi uradili. Na ovaj način smo povezali 72. i 73. stranicu.